15. novembar je početak zimske sezone. U javnom komunalnom preduzeću Čistoća je završen remont postojeće mehanizacije, organizovana su dežurstva i sve je spremno za eventualne snežne padavine. U slučaju snežnih padavina mi u prvom naletu izlazimo sa 5 vozila sa ralicama i sa posipačima soli, a za dežurstvo plus imamo jedno vozilo koje ima posipač soli i on se koristi za u slučaju poledica na nadvožnjacima i nekim spustovima ili već gde treba. Uglavnom ove godine nismo nabavljali nova vozila što se tiče zimske službe. Sva vozila su podvlačno opet spremna. Mi smo uradili jedan remont tih vozila da bi prihvatili sve izazove ove zime. Kompletno zimsko održavanje puteva je povereno Čistoći. Mi trenutno smo spravili javnu nabavku za negdje oko 1000 tona soli i rizle. Trenutno imamo ovdje na tehničkoj bazi, na reciklarnom dvorištu, oko 200 i nešto tona rizle i soli. To su neke običajne količine, sigurno sa ovim količinama možemo da izdržimo dosta, tamo onda bude cela zima pokrivena snegom, jer nama dnevno došlimo negdje između 40 i 50 tona soli i rizle u najtežim uslovima. Određene količine soli ovo javno preduzeće će po prioritetima podeliti i vrtićima, školama i domovima zdravlja. Ne samo pravna, već i fizička lica su u obavezi da očiste sneg i led ispred svojih objekata, a direktor Gagrica je podsjetio na prioritete i lokalne puteve koji su u njihovoj nadležnosti. Radi se o kilometražu od nekih 140 km puteva, s tim da je u prvom prioritetu 30 km puteva. Na samom području opštine Stara Pazova imamo još i radnike Srem puta koji su zaduženi za čišćenje regionalnih puteva. Što se tiče u samoj zimskoj službi, uvek će biti i bilo je određenih problema kod samog čišćenja i najviše tih problema je bilo između Surduka i Belegiša i između Nove Pazove i Starih Banovaca, kao i potez prema Vojki. Naravno, pored tih 30 km prioritetnih puteva imamo prioritete kao što su domovi zdravlja, kao što su vrtići, kao što su škole. U slučaju snežnih padavina zimska služba je spremna da izađe na teren u roku od pola sata i da i u zimskim uslovima omogući svim građanima da mogu normalno da funkcionišu u saobraćaju.